U primjeru broj 2 potrebno je pokazati da ako su M i N središta stranica BC i CD paralelograma ABCD, tada prave AM i AN seku dijagonalu BD u tačkama K i L. Mi treba da pokažemo da ove tačke seku datu dijagonalu na tri jednaka dela. Nacrtat ćemo prvo paralelogram ABCD. Zatim ćemo na stranici BC odrediti središte, tačku M, i na stranici DC odrediti njeno središte, tačku N. Zatim ćemo povući dijagonalu BD i prave AN i AM. Prave AM i AN seku duž BD u tačkama K i L. Potrebno je pokazati da ove dve tačke dele dijagonalu BD na tri jednaka dela, odnosno da je DL jednako sa LK jednako sa KB. Prvo ćemo povući dijagonalu AC. Ako presek dijagonala označimo tačkom O, ono što znamo za paralelogram jeste da se njegove dijagonale polove, odnosno AO bit će jednako sa OC. Prvo posmatrajmo trougao ABC. Kako je tačka O sredina duži AC, jer se dijagonale paralelograma polove, sledi da je duž BO težišna duž ovog trougla. Takođe, tačka M je sredina stranice BC, pa je duž AM takođe težišna duž ovog trougla. Duži BO i AM seku se u tački K. A kako su ovo težišne duži, a za težišne duži znamo da se seku u težištu trougla, sledi da je tačka K težište trougla ABC. Za težište trougla znamo da deli težišnu duž u odnosu 2 prema 1, odnosno BK prema KO jednako je 2 prema 1. Zatim posmatrajmo trougao ACD. Opet, kako je tačka O središte stranice AC, sledi da je duž DO težišna duž ovog trougla. Zatim tačka N je sredina stranice DC, pa je duž AN takođe težišna duž ovog trougla. Vidimo da se duži DO i AN seku u tački L, pa kako su to težišne duži, tačka L predstavlja težište trougla. A težište deli težišnu duž u odnosu 2 prema 1, pa je DL prema LO jednako 2 prema 1. I kako se dijagonale paralelograma polove, odnosno DO jednako je sa DO, iz ova tri dobijena podatka zaključujemo da se DL, LK i KB odnose jednako, odnosno one su međusobno jednake. U primjeru broj 3 potrebno je odrediti osnovice trapeza ukoliko znamo da je srednja linija tog trapeza 18 cm i prava koja prolazi kroz tačku D, a paralelna je sa krakom BC, seče osnovicu AB u tački E i znamo da je duž AE jednaka 1 cm. Nacrtat ćemo proizvoljan trapez ABCD. Ako nam nije rečeno ništa za trapez, onda možemo crtati raznokrak trapez. Zatim ćemo ucrtati srednju liniju ovog trapeza. Srednja linija spaja središta kraka trapeza. Za srednju liniju trapeza znamo da je paralelna osnovicama, a osim toga da je ona jednaka njihovom zbiru podeljenom sa 2, odnosno AB plus CD podeljeno sa 2. I znamo da je njena dužina 18 cm. Zatim ćemo ucrtati pravu koja sadrži teme D i paralelna je sa BC. Ova prava seče duž AB u tački E. I još znamo da je duž AE jednaka 1 cm. Ako posmatramo četvorougao DEBC, u njemu znamo da je duž DE paralelna sa CB,
jer smo tako konstruisali tu duž. I znamo da je duž DC paralelna sa EB kao delom osnovice trapeza. Pa na osnovu toga možemo zaključiti da je ovaj četvorougao paralelogram. A za paralelogram znamo da su njegove naspravne stranice jednake, pa tako dobijamo da je DC jednako sa EB. Vratimo se sada na srednju liniju trapeza. Znamo da je MN jednako AB plus CD kroz 2. Kako je MN jednako 18, imamo da je 18 jednako AB plus CD kroz 2, odnosno AB plus CD bit će jednako 36. Međutim, umjesto CD mi možemo pisati EB, jer smo to zaključili malo pre da su te dve stranice jednake. Dakle, imat ćemo AB plus EB jednako je 36. Sada ako posmatramo duž EB, nju možemo dobiti kada od duži AB oduzmemo duž AE. Dakle, imat ćemo AB plus, a zatim umjesto EB pišemo AB minus AE, da je jednako 36. Sad kako je duž AE jednaka 1 cm, mi dobijamo da je 2AB jednako 36 plus 1, odnosno 37 cm. Odavde dobijamo da je AB jednako 37 podeljeno sa 2, odnosno T 18,5 cm. Odredili smo jednu osnovicu trapeza. Da bismo odredili drugu osnovicu trapeza, jednostavno se vratimo u jednačinu AB plus CD jednako je 36 cm, a kako je AB jednako 18,5, CD bit će jednako 36 minus 18,5, odnosno CD bit će jednako 17,5 cm. I tako smo odredili osnovice ovog trapeza.